Odbor za izbor i imenovanja, nagrade i priznanja Skupštine grada Zaječara obaveštava javnost da je u toku javni poziv za podnošenje predloga za dodelu javnih priznanja grada Zaječara u 2023. godini. Predlog sa obrazloženjem za dodelu nagrade može podneti svaki građanin i pravno lice, s tim da predlagač i predloženi ne mogu biti isto lice. Predloge je moguće slati neposredno preko uslužnog centra Gradske uprave grada Zaječara ili poštom na adresu Skupština grada Zaječara, Odbor za izbor i imenovanja, nagrade i priznanja, ulica Trg Oslobođenja, broj 1, 19.000 Zaječar. Konkurs je otvoren do 1. septembra, a više detalja objavljeno je na sajtu grada. U klubu Zaječarskog pozorišta u ponedeljak 21. avgusta ponovo će biti održano javno nadmetanje za zakup 3 prodajna mesta za prodaju hrane i 3 prodajna mesta za prodaju pića za vreme trajanja gitarijade od 24. do 26. ovog meseca. Početna cena za zakup jednog prodajnog mesta je 50.000 dinara. Na licitaciji, koja će početi u 13 sati, mogu da učestvuju registrovana pravna lica za obavljanje ugostiteljske delatnosti sa aktivnim statusom u APR-u. Na prodajnom mestu za prodaju hrane moće da se prodaje hrana i voda za piće po izboru zakupca, dok će se oslužavajući napici i pivo moći da prodaju isključivo iz proizvodnog programa pivare Heineken. Prethodno je neophodno uplatiti depozit od 50.000 dinara. Organizatori predstojeće gitarijade pozivaju sve zainteresovane mlade ljude od 15 do 30 godina da se prijave za volonterski tim. Prijavljivanje je do 23. avgusta moguće preko sajta gitarijada.rs ili lično u prostorijama Ustanove Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmilović. Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija objavilo je nove maksimalne cene goriva koje će važiti do sledećeg petka. U odnosu na prethodnih 7 dana i dizel i benzin su poskupili za 3 dinara po litru, tako da sada za litar Euro premiuma BMB 95 treba izdvojiti 189 dinara, dok je nova cena Euro dizela 202 dinara po litru. U okviru Zaječarskog kulturnog leta sinoć je u Pozorišnom muzeju otvorena izložba stripa 15 godina vekovnika, autora Marka Stojanovića, jednog od naših najboljih autora stripa, dobitnika najviših domaćih i međunarodnih priznanja u oblasti devete umetnosti. Vekovnici su avanturistički strip serijal koji je započeo život 2007. godine na stranama Politikinog zabavnika. Pojedinačni albumi ovog serijala uvršteni su 6 puta među najbolje stripove sveta po izboru vodećeg strip teoretičara Britanca Paula Graveta, istakla je otvarajući izložbu Marija Simonović, istoričar umetnosti u Pozorišnom muzeju. Marko Stojanović je izrazio zadovoljstvo što je ponovo u Zaječaru i istakao da je izložba 15 godina vekovnika ovog meseca otvorena i u Bratuncu u Bosni i Hercegovini i u Brašovu u Rumuniji, što je kuriozitet jer gotovo da nije zabeleženo da ista izložba bude istovremeno otvorena u 3 različite države. U Pozorišnom muzeju u Zaječaru u ponedeljak 21. avgusta biće otvoren 29. sabor likovnih umetnika, kao i izložba radova sa prošlogodišnjeg 28. sabora likovnih umetnika koji je održan u Zaječarskom pozorištu. Selektor ovogodišnjeg sabora je akademski slikar iz Loznice Drago Simić. Na saborovanju će do 27. avgusta učestvovati desetak likovnih umetnika iz Srbije i pesnik Vlasta Mladenović iz Negotina. Početak je u 20 sati i 30 minuta, a ulaz je besplatan. U okviru Zaječarskog kulturnog leta na letnjoj sceni Nenad Ciganović u dvorištu Pozorišnog muzeja u utorak 22. avgusta biće odigrana predstava Cacijev uspomenar u izvođenju Milana Cacija Mihajlovića, koji je autor i reditelj ovog pozorišnog komada nastalog po istoimenoj knjizi. Caci se trudio da u uspomenarima oslika razdoblje u kome je nekoliko sjajnih generacija glumaca živelo i radilo. Predstava odaje počast dramskim velikanima kojih više nema, kao što su Zoran Radmilović, Cica Perović, Milutin Budković, Bata Stojković i drugi. Zbog ograničenog broja mesta, karte se mogu preuzeti na biletarnici Zaječarskog pozorišta radnim danima od 8 do 15 sati. Početak predstave je u 20 sati i 30 minuta, a ulaz je besplatan.
U okviru Zaječarskog kulturnog leta u Lenovcu, u rodnom mestu slavnog vojvode Veljka Petrovića, danas se održavaju 51. Hajduk Veljkovi dani, najstarija kulturno-sportska manifestacija na teritoriji grada Zaječara. Nakon defilea učesnika, kulturno-umetnički program počeće u 18:30, a održat će se i izbor hajdučke lepotice. Tokom dana biće održana i sportska nadmetanja u hajdučkom višeboju. Pobednik će poneti titulu hajdučkog harambaše, drugoplasirani će biti štitonoša, a treći plasirani bećar. Organizator Hajduk Veljkovi dana je Narodno pozorište Timočke krajine Centra za kulturu Zoran Milović u saradnji sa Sportskim savezom grada i mesnom zajednicom Lenovac. Pokrovitelj je grad Zaječar. U Selačkoj će sutra biti organizovana manifestacija tradicionalnog narodnog stvaralaštva drugi po redu Torlački sabor. Sportska nadmetanja počeće u 12 sati, takmičenje u kuvanju gulaša u 14, a kulturno-umetički program u 19 časova. Najavljeno je učešće kulturno-umetičkih društava iz Velikog Izvora, Rgotine, Grackova, Zvezdana i Gamzigrada. I ovu manifestaciju organizuje ustanova Narodno pozorište Timočke krajine Centra za kulturu Zoran Milović u saradnji sa turističkom organizacijom i sportskim savezom grada, kao i mesnom zajednicom Selačka. Pokrovitelj događaja koji se organizuje u okviru Zaječarskog kulturnog leta je grad Zaječar. Na letnjoj pozornici kod pristaništa u Donjem Milanovcu večeras će koncert održati legendarni folk pevač Hari Đinović. Koncert popularnog Harisa počeće u 21 sat. Za 25. avgust zakazan je koncert grupe Ničim izazvan. Organizator je turistička organizacija opštine Majdanpek, a pokrovitelj lokalna samouprava. U Klokočevcu će sutra biti održan peti po redu festival pod nazivom Dani preobraženja. Defile učesnika zakazan je za 17:30, dok će kulturno-umetnički program početi pola sata kasnije. Organizatori festivala su mesna zajednica Klokočevac i kulturno-umetničko društvo Čobanica iz ovog sela, pokrovitelj opština Majdanpek. U majdanpečkom selu Boljetin u utorak 22. avgusta biće održani Miholjski susreti sela. Defile učesnika predviđen je za 17:30, dok će kulturno-umetnički program početi pola sata kasnije. Organizator manifestacije, koja se održava s ciljem obogaćivanja društvenog i sportskog života stanovnika sela i negovanja tradicionalnog načina života i kulturno-istorijskog nasljeđa, je kulturno-umetničko društvo Boljetin, a pokrovitelji su Ministarstvo za brigu o selu, opština Majdanpek i mesna zajednica Boljetin. Večeras i sutra u gradskom bioskopu Centra za kulturu u Kotlevcu na repertuaru će biti dva filmska hita. Od 18 sati prikazivaće se animirani film Mavka, a od 20 časova film Mega Lodon 2. Karte po ceni od 350 dinara mogu se kupiti na dan projekcija filmova na biletarnici Centra za kulturu u Kotlevcu od 15 časova. Sutra počinje takmičenje u fudbalskoj zoni Istok. Timok će u prvom kolu dočekati ekipu Balkanski iz Dimitrovgrada. Utakmica će na gradskom stadionu na Kraljevici početi u 17 sati. Derbi prvog kola igraće se također sutra od 17 časova u Negotinu. Sastaće se domaći Hajduk Veljko i Boljevački Rtanj. Prestojećeg vikenda utakmicama drugog kola nastavlja se prvenstvo u Srpskoj fudbalskoj ligi Grupa Istok. Knjaževački Timočani će sutra u 17 sati u Nišu igrati sa OFK Sinđelićem, dok će drugi timočki srpskoligaš Prakovski Dunav u istom terminu gostovati ekipi Meševa. Prema prognozi meteorologa, u istočnoj Srbiji za vikend pretežno sunčano i veoma toplo vreme. Samo se mestimično očekuje malo dumereno oblačno, ali uglavnom bez padavina. Prvog dana vikenda jutarnja temperatura biće oko 18, najviša dnevna do 32 stepena. U nedelju još toplije.